الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakon zahvale Allahu dželešanu i salavati salamu na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, govorimo uz Allahovu pomoć s njegovom dozvolom o jednom događaju koji se dogodio u davna vremena, a o kojem nam je Allah dželešanu govorio u svojoj knjizi kako bismo izvukli pouke koje se od tih vremena pa do kijametskog dana protežu u ljudskom rodu. To je događaj naime dvojice Ademovih sinova. Dvojice Ademovih sinova, Habila i Kabila, koji su sporili se oko ženitbe i udaje, što je dovelo do prvog krvoprolića na zemaljskoj kugli. Naime, mi smo u prošloj emisiji govorili o Ademu alejhisselam. I govorili smo o tome kako ga je Allah dželešanu stvorio i čime ga je sve odlikovao tokom stvaranja. Nakon toga vidjeli smo da je boravio u džennetu i zbog čega je izveden iz dženneta i spušten na zemlju. Govorili smo i o tome kako je šejtan iblis zakleti neprijatelja Ademovog potomstva i zbog čega je to se dogodilo. A danas ćemo govoriti o tom događaju koji se dogodio između njegovih sinova. Naime, o čemu se radi? Adem alejhisselam i Hava kao prvi ljudi dobijali su po dvoje djece u svakoj trudnoći, znači dvojke, muško i žensko. I bilo je propisano naravno da bi se ljudski rod razvijao da uzimaju se i žene se i udaju iz različitih tih rodova. Naime, jedan brat odove da uzme drugu sestru i tako dalje. Jer nije bilo ljudi dovoljno i kasnije su se šerijati razvijali svih poslanika, tako da je upotpunjen sa Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, gdje je naravno svaki takav vid
zabranjen i smatra se grijehom. Međutim, u to vrijeme nije bilo, znači, drugog izlaza i tako je i dogodilo se. Međutim, jedan od njih nije bio zadovoljan tom raspodjelom i želio je ostaviti za sebe sestru s kojom se rodio. Adem im naredi da prinesu žrtvu, pa čija bude prihvaćena, on će, znači postupit će se po onome što on želi. Prinijeli su žrtve i bila je prihvaćena žrtva i kurban onog Ademovog sina koji je slušao svoga oca i želio ženiti, znači, ženu kako je propisano tada u Ademovom šerijetu. Ovaj se je naravno naljutio i rasrdio i malo pomalo odlučio se na taj postupak, a to je da ubije svoga brata zbog zavisti i ljubomore. Pade prva ljudska krv na ovu zemlju, dogodi se taj najveći grijeh nakon širka, a to je nepravedno ubijstvo. I Ademov sin bi kažnjen zbog toga što je uradio. O tome nam je Allah dželešanu govorio u suri Maide, pa je rekao: وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ لَئِنْ بَسَطتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِي إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. I ti im kazuj i govori vijest o dvojici Ademovih sinova prema istini. Njih dvojica su prinijeli Allahu dželešanu žrtve. Kaže se da je jedan od njih, pošto je bio stočar, kao žrtvu donio i prinio debelu ovcu. A ovaj drugi, pošto je bio zemljoradnik, donio je nekakve osušene plodove koji nisu bili baš nekog kvaliteta. I tada se spustila vatra sa neba, što je bio običaj priješnjim narodima, kako se spominju u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, čak i kada je bio u pitanju ratni plijen, nisu imali pravo da to uzimaju, nego bi se spuštala vatra, to bi se zapalila i ne bi imali pravo toga ništa da uzmu. I prihvatila je naravno ovcu, a ovo žrtvu ovog drugog brata nije. فَتُقُبِلَ مِنَ حَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْأَخْرِ. I žrtva i kurban bi prihvaćen od jednog, a odbijen od drugog. Kale la aktulennek. Ovaj čiji je kurban odbijen reče, ja ću te sigurno ubiti. Znači prijetnja. Kale innama je takabbelu Allah minel mutaqin. A ovaj njemu odgovori, Allah Đelešanuhu prihvata djela samo od onih koji su bogobojazni. Zbog toga se prenosi od nekih ashaba da su rekli, kad bi znao da mi je jedna sržda kod Allaha prihvaćena, poželio bi smrt. Zašto? Zato što Allah Dželešanu prihvata samo od onih koji su bogobojazni. I ako ti Allah prihvati tvoje djelo, tvoj namaz, tvoj zekat, tvoj post i ostala dobra djela, to znači da si bogobojazan. U suprotnom, ne. Dalje nastavlja i kaže mu, la im basatte ilaje jedek, li te aktuleni ma ene bi basit jede ili ke li aktulek. I nije hafu Allahe rabbel alemin. Ako ti pružiš svoju ruku i ako kreneš na mene da me ubiješ, ja svoju neću. Ja ću se suzdržati, ja svoju neću pružiti da te ubijem, jer ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. I nije hafu Allahe rabbel alemin.
ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. To je bio njegov odgovor na to nasilno ponašanje njegovog brata. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar. Jer ja želim da ti poneseš sa sobom i moj svoj grijeh i tako završiš ti u vatri, a ne ja. Zalike džezao zalimin. To je kazna za one koji su nasilnici. Dalje Allašanu kaže fatavu'at lehu nefsuhu katla ahihi fa katala fa asbaha minal hasirin. I njegova duša, njegov nefs stalno je razmišljao i tjerao ga da ubije svoga brata i on to uistinu i uradi. Fa asbaha minal hasirin. I poslade na onih koji sve izgubiše. Izgubiše i dunjaluk i ahiret. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, čovjek će biti u blagostanju i širini svoje vjere sve dok ne ubije čovjeka. A onda kada ubije čovjeka, tada već gubi taj rahatluk i širinu vjere. To je jedan od, kažemo, najvećih grijeha nakon širka, ubiti nepravedno. Jer onaj ko nepravedno ubije jednog čovjeka, Allašanu kaže faka annama katala nase džemijan, kao da je ubio sve ljude. Znači Allah Allašanu nije želio od ljudi da se međusobno ubijaju i da ugrožavaju živote. Naprotiv, zabranio je čovjeku da samom sebi ugrozi život ili da se ubije, a kamoli da ubije drugoga. Život je Allahov dar. Život je Allahov najveći, jedan od najvećih, naime, dokaza njegove svemoći, uzvišenosti i veličanstvenosti. I jedino ga on ima pravo uzeti, a niko drugi. Pa rekli smo, čak ni čovjek sam sebi nema pravo oduzeti život. I vama je poznat događaj koji se dogodio u jednoj od bitaka, kada jedan od ashaba borio se snažno, hrabro, išao je naprijed. Neki su ashabi rekli, mašala, ovaj će biti dženetlija sigurno, jer ništa s pred sobom ne ostavlja. Poslaniku je došlo objavom da će taj čovjek u džehennem. Reče ashabima, to je stanovnik džehennema. Kako? Neke ashabe to je zainteresovalo, pa je otišao i pratio tog čovjeka da vidi šta će biti s njim. Baš je gledao šta i kako. I taj čovjek bi ranjen i nije mogao podnijeti rane i bolove, nagio se na svoj nož i sam sebi oduzeo život. A sad dođe poslaniku, reče Allahov poslaniče, svjedočim da si Allahov poslanik, taj i taj je uradio tako i tako. Kad je to poslanik čuo, kaže, i ja svjedočim da sam Allahov poslanik, jer to nisam znao dok nisam obavješten putem Džibrila. Znači, oduzeo je sam sebi život, iako je bio na samrti i samim tim. Prema tome, strogo je zabranjeno u Allahovoj vjeri da čovjek oduzme sebi i drugome život. Šta da radi dalje? Prvi put se to dogodilo. Prvi put vidi mrtvo tijelo. Allah Dželešanu i svoje milosti šalje tom Ademovom sinu primjer u obliku dva gavrana šta da uradi sa svojim bratom. Pa dalje Allašanu kaže فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ قَالَ يَا وَيْلَتَا أَعْجَزْتُ أَنْ أَكُونَ مِثْلَ هَذَا الْغُرَابِ فَوَارِيَ سَوْءَةَ أَخِي فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ. Allah posla dva gavrana da mu pokažu kako da ukopa svog brata. Naime, kaže se da su se oni sukobili, jedan je ubio drugog, onda ovaj gavran iskopao rupu i uvuko tog drugog u tu rupu. Onda ovaj reče, zar ne mogu ja biti kao taj gavran, pa i ja tijelo svoga brata da prekrijem zemljom. I on tako i uradi i bi od onih koji su se kajali za svoj postupak. I od tada sunnet je da ljudi ukopavaju svoje umrle
i neispravno je to što se radi da se spaljuju na nekim mjestima i slično. Ono što je propisano od tog dana, od prvog čovjeka koji je ukopan, pa u svim šerijetima jeste ukopavanje u zemlju. I to je ono što je dostojno čovjeka i što je čovjekov, što bi rekao, kraj i završetak, kako je to Allah odredio. Znači svaki drugi način nije ispravno. To se dogodilo dvojici Ademovih sinova. Pouke iz ovog događaja su uistinu brojne. Na sebrelu svih ljubavi napaćena žedna vratiš, a za ludu i merđani duši nisu to zindani. Prvo što zaključujemo iz ovog događaja i što upada u oči, to je ljudska pohlepa, zavist i ljubomora. Uistinu, to je ljudska osobina koje se mogu riješiti malobrojni. I ta osobina izaziva velike, velike probleme ljudima, naročito ako su dobrostojeći, ako imaju određeni položaj i slično. Znači, bilo kakvu blagodat da čovjek posjeduje, da mu je Allah dao, obično ima nekoga komu zavidi na njoj i ko uporno radi da izgubi tu blagodat i tu dobrotu. Zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme propisao je određene propise koji čovjeku pomažu da sačuva te blagodati. Prvo, propisano je da se savjetuje čovjek u vezi sa svojim poslovima samo sa dobronamjernim i učenim ljudima. Znači, za koje je siguran da je dobronamjeran i da zna nešto o onome o čemu ga pita. Vi znate da je Jakub alejhiselam svom sinu Jusufu rekao: La taqsus ru'yaka 'ala ikhwatik fa yakidu laka kayda. Nemoj govoriti svoj san svojoj braći, oni će ti zamku i spletku postaviti. Znači, bit će ljubomori na taj tvoj san i ne govori ga. Znači, ne govori njima i ne traži mišljenje od njih, nego sakri ga. Vi znate isto tako i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se lijep san ne govori nikome osim osobi koju volimo, znači za koju znamo da je dobronamjerna i da nas voli, da nam ne misli zlo, ili nekome ko će nam protumačiti taj san. Drugima ne. Drugo što je propisano iz ovog isto tako dokazivano da treba čovjek svoje stvari i ono što posjeduje od dobra, da ne kaže pokušati sakriti, nego na neki način malo ne isticati, naročito pred ljudima koji su zavidni i slično. To je uradio Jakub, ali se nam isto tako sa svojim sinovima, kojih je bilo dosta, bili su svi zdravi mladići i momci, i on se pobojao da bi ih neko mogao ureći, pa im je rekao: La tadhulu min babin wahid, wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Nemojte ulaziti u Egipat na jedna vrata. Nam je prije su gradovi bili obično opasani bedemima, zidovima i tako dalje. I on im je rekao: nemojte ulaziti na ta jedna vrata, nego uđite na više vrata. Kaže učenjaci, htio je time da sačuva ih od uroka eventualno ili od zavisti i tako dalje, jer kad vide ljudi, braću, snažne, jake, mladiće, momke, naravno da ih to izlaže zavisti ljudi, pogledima i sl. Neki praktikuju, ako posjeduju neku blagodat, da iznesu dio toga, pa da oni koji gledaju ne vide da je to nešto čudno, a ostatak da ostave van očiju zavidnika i zlonamjernika. Isto tako, poslanik sallallahu alejhi ve selleme propisao je da svako jutro i svako večer učimo suru Ihlas, Felak i Nas, naročito suru Felak i Nas,
koje su zaštitne sure i štite nas od zavidljivaca, smutljivaca i slično. Svako jutro i svako večer. Šta više, nakon svakog namaza poslanik se nam je praktikovao, a time i nas podučio, da učimo te sure po jednom, a nakon sabaha i akšama po tri puta. Pa i prije spavanja, određeni zikrovi. Propisao je također da kad vidimo nešto što je lijepo i što nas zadivljuje, da kažemo maša Allah ili maša Allah kuvvete ila bila i tako dalje. Dalje, propisao je ljudima da uče zaštitne dove koje štite od zavidljivaca, kao što je dova protiv uroka za djecu i za odrasle i tako dalje i tako dalje. Prema tome, sve su to propisi i brojni drugi propisi koji su propisani upravo s tim ciljem da se čovjek zaštiti od zavidljivaca i smutljivaca. Jer vidimo do čega može to dovesti. U ovom slučaju ova zavist i ljubomora dovela je do mrtve glave, kako se to kaže, i to rođena braća od prvog čovjeka, vjerovjesnika odabranog, došla su do tog stepena. A šta je onda sa ostalima nakon njih? Dalje, razumijemo iz ovog kazivanja da Allah Dželešanovu prihvata samo djela od bogobojaznih ljudi. Pa šta to znači biti bogobojazan? Kad se spomeni bogobojaznost u općem kontekstu, to znači da čovjek prije svega vjeruje i da praktikuje svoju vjeru. Da radi po toj vjeri. To znači i bogobojaznost. Ukratko, da uradi ono što mu je naređeno i ostavi ono što mu je zabranjeno. I kažu naši učenjaci da bogobojaznosti imamo tri stepena. Prvi stepen je farz ili stepen koji su dužni ispuniti svi, a to je da ostave što je haram, a urade što je farz. Drugi stepen je da uz rađenje farzova i ostavljanje harama rade što je lijepo i poželjno uraditi, takozvane mendube ili neki zovu sunneta i tako dalje. Znači poželjne stvari. I treći, to je stepen onih koji se takmiče i približavaju Allahu dželešanu, to je da i ono slobodno vrijeme i mubah iskoriste u stvari koje su korisne, tako da svo njihovo vrijeme, cijeli njihov život, svaki njihov uzda, svaki njihov pokret bude dobro djelo i bude na Allahovom putu. Allah dželešanu prima samo od takvih i samo od onih čija su srca čista. Zbog toga kažu naši učenjaci da bi jedno djelo naše bilo prihvaćeno, moramo ispuniti tri uslova. Tri uslova da bi naše djelo bilo prihvaćeno. Prvi uslov je da imamo čisto srce, da smo vjernici. Drugi uslov je da budemo iskreni prema Allahu kad radimo to djelo. Ako klanjamo, da klanjamo samo radi Allaha dželešanu. Ako postimo, postimo samo radi Allaha dželešanu. Ako idemo na hadž, da to bude samo radi Allaha dželešanu. Ako obilazimo rodbinu, da to bude zbog Allaha dželešanu. I tako svako djelo. I Allah će prihvatiti samo to i takvo djelo, ništa drugo. Bilo kakva druga namjera, to Allah dželešanu ne treba i nije mu potrebno, jer to nije zbog obožavanja Allah dželešanu, nego zbog ljudskih potreba i ljudskih namjera. I treće, to djelo određeno mora biti propisano od strane poslanika u formi u kojoj je poslanik sa selem obavljao. Znači, ako postoji određena forma propisana, mora se ispoštovati, jer Allah dželešanu je i poslao poslanika upravo zbog toga da bi ga ljudi obožavali kako ga je poslanik obožavao, a ne kako ko hoće i kako ko misli da bi trebalo. To su tri uslova i svako djelo koje ispuni ta tri uslova bit će primljeno kod Allaha dželešanu. Ako nedostaje jedan od ovih uslova, neće imati nikakve koristi od djela. Dalje iz ovoga razumijemo da je Ademov sin ili dobri Ademov sin bio učen i bogobojazan. Da je bio učen, ukazuju ove njegove riječi. Znao je šta Allah voli, šta ne voli. A da je bio bogobojazan, ukazuju njegove riječi, na to ukazuju njegove riječi, inni ahafullah.
ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. Potom ukazuje i njegov kurban. Nije donio nešto bezvrijedno, nešto što malo vrijedi ili slično, nego je donio, kako se spominje, debeo kurban, dobar, ugojen. Što ukazuje da mu nije bilo žao kada daje radi Allaha dželešanu. Dalje, iz ovoga razumijemo, također iz ovog kazivanja, da kada su u pitanju smutnje i kada je u pitanju nasilje, bolje postupiti kako je postupio Ademov sin koji se nije branio. Jer nasilje može se odbiti istom štetom, većom štetom ili manjom štetom. Bolje je uvijek izabrati manju štetu. ذهب الذين إذا مررت بدارهم فاحت نسائم عطرهم تتبعثروا قوم على حب الإله ترعرعوا وعلى حطام الدار هم يتكبروا ذهب الذين إذا دهي إذا وكزيبان يرزميهم كوليكو يه ubistvo poguban čin. Ubiti čovjeka, rekli smo da je jedan od najvećih grijeha. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme je to jasno naglasio rekavši: "Ela uhbirukum bi akbaril kebair." Hoćete da vam kažem koji su najveći veliki grijesi? Znači imaju veliki, pa imaju oni najveći. Pa je nakon širka sihra, rekao: "Wa qatlu nafs allati harrama Allah illa bil haq." I ubiti čovjeka nepravedno, bez ikakva osnova. Znači, ubiti čovjeka je uistinu nešto uistinu veliko. I zbog toga neke stvari koje se dešavaju danas u svijetu uistinu teško su opravdati. Mi živimo, nažalost, u vremenu kada ubica ne zna zbog čega je ubio, a ubijen ne zna zbog čega je ubijen, kako je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme i najavio. I u drugom hadisu kako je najavio da će pred kijametski dan nastupiti dani velikog i čestog ubijanja. Znači jednostavno ljudi će se ubijati, a neće znati ni zašto, ni kako i šta su skrivili. Nažalost, jer često u današnjem svijetu vidimo da najlakše je izgubiti život. I da život nema neku posebnu vrijednost kod današnjih čovjeka, iako postoje ljudi koji se dižu protiv toga, koji govore protiv toga i na istoku i na zapadu, osnivaju se udruženja i razne organizacije da zaštite čovjeka, i mislim da je najbolji pokazatelj koliko je ugrožen čovjek danas to što postoji toliki niz organizacija i udruženja koje štite čovjeka u život i čovjekova prava. Jer da nije raširena ta pojava, ne bi bilo ni potrebe za tim udruženjima. Prema tome, živimo u vremenu, jedino što može probuditi čovjekovu svijest o vrijednosti čovjekovog života jeste vjera, vjerska svijest, Allahovi ajeti, hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji uistinu uljevaju strah u srca ljudi kada je u pitanju oduzimanje tuđih života i diranje u njega. Također, iz ovoga vidimo koliko je opasno da čovjek razmišlja o zločinu. Jer svaki zločin počinje od razmišljanja o njemu. Kako, na koji način, uradit ću i tako dalje. Jer vidimo iz ovog kazivanja da ovaj Ademov sin kao da je otimao se, ali to razmišljanje, taj nagon je ostalo, otelo se kontroli i on uistinu i ubi svoga brata. Zbog toga ukazuju neki hadisi na jedan odgojni moment koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potencirao, a to je prvo da čovjek razmišlja o dobru, a da ne razmišlja o zlu.
A drugo je, ako dođu zle misli slično, treba odmah da se prekinu i da se pođe razmišljati o nečemu drugome, o hajru. Prema tome, kao što učenjaci kažu, zabavi svoju dušu prije nego što ona zabavi tebe. Znači, treba se truditi da čovjek ne misli o zlu, kako će uraditi zlo, i treba uvijek, kada je u srdžbi i kada nije baš trezven, ne može trezveno razmisliti, da odgodi postupak dok ne mogne razmišljati bistre glave. Jer obično čovjek i kad uradi takve neke postupke, bude pod utjecajem srdžbe, bude pod utjecajem alkohola ili slično, a takve stvari su veoma opasne i ne treba požurivati s njima. Znači, svaki postupak ostavi, razmisli, pa tek onda postupi. Dalje, iz ovoga isto tako vidimo i razumijemo da osoba koja nekoga ubije ima pravo na pokajanje, ali kažu neki učenjaci da neće imati pravo na halal ubijenog. Znači, može se pokajati kada je u pitanju Allahov oprost. Može se pokajati kada je u pitanju, odnosno da mu bude prihvaćena teoba, i kada je u pitanju rodbina ubijenog, mogu oprostiti ili naplatiti ili zahtijevati, pa čak i to, ali kada je u pitanju pravo ubijenog, to ostaje upitno. Osim u jednom slučaju, a to je da se nad njim izvrši odmazda, kako je to propisano Kur'anom. To je bilo kazivanje o dvojici Ademovih sinova, Kabilu i Habilu. Oni su prvi bili koji su, odnosno prvo što se desilo kod njih je upravo taj moment koji Allah dželešanu ovdje ističe, to ubijstvo nepravedno koje se dogodilo, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu je rekao da od svakog ubijstva na ovoj zemlji ovaj Ademov sin koji je ubio svoga brata imat će dio kazne u tome, jer on je prvi koji je uradio to na zemaljskoj kugli. Čitajmo kazivanja kuranska. Razmislimo o njihovim porukama. Dobar dio Kur'ana upravo su kuranska kazivanja. Allah dželešanu nam je govorio o tim događajima prvo da bismo izvukli pouku iz njih, drugo da bismo zavoljeli one o kojima se govori kao što su poslanici i dobri ljudi, i treće da bismo uzeli određene propise iz tih događaja. Kuranska kazivanja obiluju mudrostima, obiluju propisima i koristima, zbog toga treba ih što više čitati, iščitavati i najozbiljnije shvatiti. Molimo Allaha dželešanu da nas pomogne, da nas učini od onih koji će Kur'an čitati, iščitavati i o njemu razmišljati. Kulu fali hajda, pasla. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو الى ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah,
ja njemu nikoga ne smatram ravno. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu Akbar.